Domaćin takmičenja bio je streljački klub Pousorac Novi Miljanovci koji je osnovan u martu 2020. godine. Ovaj klub u prethodnoj godini ostvario je zavidne rezultate na takmičenjima federalne i kantonalne lige u streljaštvu serijskom vazdušnom puškom. Iako su relativno mlad klub, pokazali su da bez obzira na okolnosti, uz trud i rad, dobri rezultati dolaze. Naš klub trenutno broji oko 30 članova. Organizovali smo u sekciju, znači takmičari i pioniri. Takmičari su oni koji normalno takmiče po ligama, kantonalna, federalna, a pioniri su oni koji tek počinju i tek upoznaju oružje. Ovo je mlad streljački klub formiran 2020. Pousorac i zaista postigao je vrlo značajne rezultate. Imaju odlične uslove koje su oni sami sebi obezbijedili. Tako da smo evo iz tog razloga i odlučili da započnemo takmičenje u ovoj godini upravo ovdje. Streljački savez Zedo kantona formiran je krajem 2019. godine, a zvanično je registrovan 2020. kada intenzivnije kreću sa aktivnostima. Nepovoljna epidemiološka situacija uzrokovana koronavirusom, ali i tromost Streljačkog saveza federacije usmjerili su rad kantonalnog saveza. U federalnom streljačkom savezu ima određenih problema. Oni nisu za aktivnosti koje mi vodimo, da se organizuje masovnije takmičenja, da uključujemo djecu mlađeg uzrasta i nisu za to da se takmičimo u serijskom programu, serijska vazdušna puška, pa smo iz tog razloga i mi i Srednjobosanski kanton formirali streljačke saveze i idemo u te aktivnosti da se takmičimo u serijskom i standard programu. Nakon definisanog plana i programa, prva faza takmičenja organizovana je u prostorijama kluba iz Novih Miljanovaca. Mi smo preuzeli obavezu i odgovornost da to isto organizuje u ime Streljačkog saveza Zeničko-dobojskog kantona. Trenutno danas se takmiči 9 klubova sa oko 100 takmičara u svim starosnim kategorijama, kadeti, juniori i seniori. S obzirom da smo mi početkom godine vršili takmičenje povodom Krnjinske munje koje se tradicionalno već godina obilježava manifestacija povodom oslobađanja najznačajnije kote u reonu odreda TO drugi bataljon Milanovci. Znači, shvatili smo da možemo i da imamo kapacitet da preuzmemo odgovornost za jednu ovakvu manifestaciju. Iako je održavanje bilo kakve manifestacije u doba pandemije bilo teško izvodivo, nerijetko je otkazivano, članovi streljačkih klubova izrazili su zadovoljstvo zbog pružene prilike za realizaciju prvog takmičenja, naravno uz poštivanje svih epidemioloških uslova. Pridržavamo se svih mjera propisanih, korištenje maske, distance i tako dalje. Napravili smo raspored tako da od ukupno 100 i nešto takmičara idemo po satnicama, tako da nisu svi u isto vrijeme tu skoncentrisani. Pored planiranog takmičenja u streljaštvu serijskom puškom, čelnici saveza izrazili su želju i za održavanje prvenstva standardnom puškom. Predsjednik kantonalnog saveza ističe da je glavni razlog poteškoća u organizaciji ovakvog takmičenja cijena standard puške koja prelazi cifru od 3000 konvertibilnih maraka i do koje je teško doći. Ipak, klubovi se trude da u svom posjedu imaju bar jednu takvu pušku, što će omogućiti održavanje po 3 kola u serijskom i standard programu. U prosjeku aktivnih članova, znači redovnih članova, imamo otprilike po klubu oko 30. Zbog velikog interesa za ovo takmičenje, u svim klubovima se organizuje ta neka selekcija, najbolje klubove šalju, tako da evo danas ovdje imamo 100 i nešto takmičara. Znači iz tih 10 klubova od 10 do 15 takmičara dođe na to takmičenje, a svaki klub ima po 30 takmičara. Znači mi imamo od 300 do 500 takmičara, strijelaca od uzrasta osnovne škole, srednje škole i seniori, to jest juniori, kadeti i seniori. Po završetku takmičarskog dijela upriličeno je proglašenje pobjednika i dodjeljivanje nagrada najuspješnijim takmičarima. Važno je istaknuti da su takmičari sa prostora općine Tešanj ostvarili zavidne uspjehe na ovom takmičenju. Što se tiče ekipnih plasmana, prvo mjesto za kadete osvojio je klub iz Novih Miljanovaca, a za juniore i seniore streljački klub iz Tešnja. Kod pojedinačnih plasmana u kategoriji kadeta prvo mjesto odnio Hodžić Fadil iz kluba Pousorac, u kategoriji juniora i juniorki najbolji su bili Hadžan Fadil i Beganović Adel Laida, dok je najbolja seniorka bila Halilović Asima.